Put oslobođenja, put povjerenja. Dobar dan, poštovani gledaoci. Podobni umjesto sposobnih. Tako se najbolje i najkraće može opisati zahtjev HDZ-a Bosne i Hercegovine na jučerašnjoj sjednici federalne vlade da se poništi konkurs za direktora entitetske porezne uprave. Da je to zaista tako, jasno pokazuju i dokumenti u posjedu TV1. Tokom konkursne procedure, jedini koji je ispunio uslove bio je aktuelni vršilac dužnosti direktora Šerif Isović. HDZ-u to nije bilo dovoljno, pa je preko ministrice financija zatražio poništavanje provedenog konkursa. Oglasila se i SDA. Navode da je rad uprave na čelu s Isovićem rezultirao povećanom naplatom prihoda za više od milijardu maraka. Umjesto podrške borbi protiv korupcije, HDZ je uz podršku SBB-a pokušao ukloniti Isovića s pozicije direktora. Očigledno da zaštitnicima kladioničarskog lobija i utajivača poreza smeta efikasan rad Federalne porezne uprave. Taj udar na vladavinu prava neće proći, poručuju iz SDA. Vrlo je znakovito od 8 ljudi koji imaju iskustvo u radu porezne uprave da je gospodin Isović jedini prošao. Znamo da direktor porezne uprave federacije bi isključivi profesionalac, što je pokazao do sada. I koji je prvi ušao do sad, da kažem, na određen način zaštićene branše, kao što su kladionice, koji je prvi ušao i do sad zaštićena javna i privatna preduzeća. Desila se politička kriza u parlamentu zbog kladionica, a porezka uprava nije napravila veći posao nego što je bio prije 2 godine. Dakle, od jedne velike šarene laže dobili smo gotovo ništa i dobili smo treniranje strogoće od strane porezke uprave na dijelu federacije. Izvršni odbor Međunarodnog monetarnog fonda raspravlja o isplati druge tranše proširenog aranžmana za Bosnu i Hercegovinu. Tokom prvog povlačenja trebali bi dobiti oko 100 miliona maraka. Iz vlade federacije tvrde da je došlo do pogrešne interpretacije dopunskog pisma namjere u dijelu koji se odnosi na privatizaciju Telekoma. I dalje, kažu, stoje pri stavu da nisu pristali na prodaju. Nakon povlačenja druge tranše kredita MMF-a, sredstva bi, kao i do sada, trebala biti raspoređena u omjeru 2/3 za budžet federacije i 1/3 za budžet Republike Srpske, ukupno 145 miliona maraka. Kako saznajemo, Bosni i Hercegovini će prvo biti uplaćeno oko 100 miliona maraka. Zbog neusvajanja zakona o akcizama, prethodno nije došlo do potpune realizacije aranžmana, stoga je uslijedilo dopunsko pismo namjere koje je predstavnicima MMF-a poslano 29. januara. U dopunskom pismu nema značajnijih promjena u odnosu na projektovani aranžman sa MMF-om. Ono što je nešto različito u odnosu na prethodne obaveze jeste da će se akcija stavljati više na suzbijanje sive ekonomije, te donošenje određenih novih zakona koji su već u proceduri, kao recimo zakon o porezu na dohodak, zakon o doprinosima itd., a sve u cilju, dakle, jačanja fiskalne održivosti Federacije Bosne i Hercegovine. Dopunsko pismo namjere odnosi se i na dalje reforme usmjerene na poticanje ekonomskog rasta i otvaranje radnih mjesta. Uoči zasjedanja izvršnog odbora MMF-a i premijerka Republike Srpske Željka Cvijanović naglasila je da je potrebno očuvanje aranžmana s obzirom na njegovu povezanost sa reformskom agendom. Ipak u javnosti nije neopaženo prošla jedna od tačaka u dopunskom pismu namjera, ona pod brojem 11. Naime, navedeno je da vlada Federacije Bosne i Hercegovine planira pristupiti privatizaciji BH Telekoma i HT Mostara. Vlada federacije nije bila u mogućnosti da poduzme sveobuhvatan proces privatizacije zbog tehničkih kašnjenja u pribavljanju izvještaja o temeljitoj procjeni i nedostatka interesa kupca. Ipak, organi vlasti imaju namjeru okončati već pokrenutu finansijsku i operativnu temeljitu procjenu BH Telekoma i HT Mostar do septembra 2018. godine. Federalni premijer jučer je potvrdio da nema prodaje telekom operatera. Savjetnik premijera federacije objašnjava da je došlo do pogrešne interpretacije ovog dijela dopunskog pisma namjera. To ne znači da smo prekršili dopunsko pismo namjere, jer se u dopunskom pismu namjere prije svega govori o takozvanoj provedbi takozvane dubinske analize, odnosno takozvane due diligence. Međutim, ono što se možda pogrešno tumači, rekao bi da vlada nikad i nigdje nije preuzela obavezu da će privatizirati, odnosno prodati kontrolni paket, većinski paket. Međutim, uvijek postoji mogućnost da se manji paket, jel tako, proda radi iznalaženja strateškog partnera. A to bi značilo da strateški partner uđe u Telekom i podrži razvoj kompanije. Sve ono na što se Bosna i Hercegovina obavezala u dopunskom pismu namjere moglo bi biti neizvjesno obzirom na trenutnu političku situaciju, ali i izazove koje nosi izborna godina.
Ipak sa tehničke strane sve je spremno, tvrde iz vlade Federacije Bosne i Hercegovine. Zapadni Balkan je zbog svoje bolne prošlosti prioritet UN-a jer se želi očuvati sjećanje na sve žrtve i izgraditi pomirenje. Poruka je ovo koju je poslao glavni tajnik UN-a za prevenciju genocida Adam Deng, boraveći u našoj zemlji. Danas se sastao sa članom predsjedništva Bosne i Hercegovine Mladenom Ivanićem, koji mu se zahvalio za promovisanje ideje svijeta bez ratnih zločina, genocida i mržnje, te poručio da je u Bosni i Hercegovini potrebno iskazati puno poštovanje prema svim žrtvama posljednjeg tragičnog sukoba. I da u svemu tome ne treba politizovati, nego se isključivo baviti žrtvama i iskazati poštovanje prema žrtvama na svim stranama koje su se ovdje desile. Preduslov svega jeste politička stabilnost, a za političku stabilnost, i to je ono što sam mu rekao, ovdje je potrebno više povjerenja između naroda, a i političari koji su spremni da prave kompromise, a ne da svaku stvar koriste za sukobe. Minimum na kojem insistiraju predstavnici Hrvatskog narodnog sabora oko izbornog zakona Bosne i Hercegovine je osigurati legitimno predstavljanje konstitutivnih naroda na svim nivoima vlasti, a u skladu sa Ustavnim sudom Bosne i Hercegovine, poručio je Dragan Čović nakon sjednice HNS-a. Očekuje do kraja ovog mjeseca rezultate pregovora predstavnika političkih stranaka. Do kraja ovog mjeseca bit će poznati rezultati razgovora političkih stranaka, a dotada Jean-Claude Juncker dobit će odgovore na upitnik Evropske komisije. Zaključeno je na sjednici. Dragan Čović vjeruje da može doći do dogovora. Izbori se moraju raspisati 150 dana od izbora. To bi bilo teoretski, ako smo onako virtualno pomalo postavili 7. listopad kao dan izbora, to vam je prvi tjedan 5. mjeseca ove godine, što znači imamo 3 mjeseca ispred sebe, ne više od toga. Moj zadatak, ja ću vrlo uporno i dalje onako zagovarati da postoji dovoljno vremena se dogovorimo oko minimuma kojeg smo mi postavili. Planiran je zajednički sastanak svih stranaka. Čović od njega ne vidi korist. Moj pristup da se bilateralno razgovara i traži rješenje, pokušaj prepoznati eventualno ruke za taj sadržatelj koji može dobiti potporu parlamentu, bez toga je besmisleno ići, probali smo ići i drugačije. Kako je rekao Čović, cilj HNS-a je osigurati legitimno predstavljanje naroda na svim nivoima vlasti u skladu sa odlukom Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Strateški interes Hrvata je euroatlantski put Bosne i Hercegovine. Održan je još jedan sastanak predstavnika BH Gasa i Sarajevo Gasa Istočno Sarajevo o normalnom snabdijevanju ovim energentom. Dogovora i rješenja ponovo nema. Istaknuto je kako bi Sarajevo i Istočno Sarajevo početkom naredne sedmice mogli ostati bez gasa, jer BH Gas ne pristaje na novi cjenovnik transporta od Zvornika do Kladnja. Po prijedlogu iz Republike Srpske, BH Gas bi od 2015. godine do danas trebao isplatiti razliku cijene transporta gasa u odnosu na trenutnu cijenu. MUP Republike Srpske nabavlja novih 2.500 automatskih pušaka. Kako navodi žurnal, naoružanje će biti isporučeno nekoliko dana prije otvaranja Centra za obuku pripadnika MUP-a Republike Srpske, u kojem će prema memorandumu potpisanom 2015. godine u Moskvi obuku vršiti specijalci iz Rusije. Samo u prošloj godini pripadnici MUP-a Republike Srpske dobili su više oružja nego sve policijske agencije u Bosni i Hercegovini zajedno u protekle 3 godine. Ovaj posljednji kontingent oružja koštaće oko 1 000 000 maraka. Ministar Dragan Lukač najavio da će za potrebe naoružavanja pripadnika MUP-a Republike Srpske biti izdvojeno ukupno 8 miliona maraka. Budžet svih kantona iznosi više od 2 milijarde maraka, a u ovoj godini polovina tog iznosa otići će na plate i naknade zaposlenim i doprinose poslodavaca. U kantonu 10, kako navode iz Centara civilnih inicijativa, za prošlu godinu izdvojeno je manje od 50% budžeta. Kažu, pojedine vlade krše zakone. Nije smijenjen ministar MUP-a kantona 10, Darinko Mihaljević iz HDZ BiH. I pored otkrića da su mu djeca u susjednoj državi primala stipendije za studente slabijeg socijalnog statusa, još jedan kanton, odnosno još jedan kantonalni ministar MUP-a, Husein Topčagić, SDA, ministar u vladi Tuzlanskog kantona, ocjenjen je kao nedostojan funkcije koju obavlja, i to ne samo od medija koje su problematizovali njegovu umješanost u dodjeli javnih sredstava firmama u porodičnom vlasništvu, nego i od samog premijera Tuzlanskog kantona. Pored presude kantonalnog suda u Mostaru, koji je u junu 2017. godine i formalno pravno potvrdio
da je vlada prije 3,5 godine nezakonito imenovala komesara policije, te i pored činjenice da se ne provodi ni ta ni druge odluke ustavnih sudova i da se u HNK odražava stanje diskriminacije na nacionalnoj osnovi, nije došlo ni do jedne smjene. Opštinski sud u Sanskom mostu potvrdio optužnicu tužilaštva Unsko-sanskog kantona protiv bivšeg načelnika Bihaća Hamdije Lipovače zbog nesavjesnog rada i pronevjere skoro 1 milion maraka. Optužnica ga tereti da je od aprila 2006. do januara 2010. godine nesavjesnim postupanjem u projektu izrade geoinformacijskog sistema opštine Bihać nanio štetu opštini u iznosu od 921.501 marku. Lipovača je uhapšen 2014. godine. A tužilaštvo kantona Sarajevo predložilo je pritvor za Selvedina Bulbula, Selmu Delić, Arnelu Ožegović i Ehlimanu Čehajić, koji se terete za navođenje na prostituciju i pranje novca. Oni su navodili djevojke da pružaju seksualne usluge u objektu Orlando na Dobrinji po cijeni od 150 ili 200 maraka. Kako je navelo tužilaštvo, pola iznosa bi Bulbul zadržavao za sebe, a pola davao djevojkama koje su seksualne usluge pružale u separeu ili toaletu Orlanda, hotelima ili stanovima. Od navedenog novca Bulbul i Delić su kupovali pokretne stvari, automobile i nekretnine, a ostatak čuvali u sefu u Bulbulovom stanju na Dobrinji. Ostvarili su korist, kako se navodi, od najmanje 100.000 maraka. Na računima Fonda solidarnosti Republike Srpske za dijagnostiku i liječenje oboljele djece u inostranstvu, zaključno sa 7. februarom, nalazi se 1.669.000 maraka. Potvrdila je to vršiteljica dužnosti direktora fonda Jasminka Vučković. Ističe da su do sada primljena 4 zahtjeva za liječenje djece u inostranstvu, od kojih su 2 već odobrena. Preostala 2 su u proceduri. Zbog toga što Fond zdravstvenog osiguranja ima svoj pravilnik kojim je definisano koji iznos sredstava oni mogu da odobre, onda od tog iznosa zavisi koliko koji iznos će odobravati Fond solidarnosti. U narednom periodu tražili smo od banaka da nam dostavljaju izvještaje koje možemo da analiziramo kako bismo vam u narednom periodu mogli reći koliko je po kojoj liniji koja je u zakonu definisana. Znači koliko je mjesečno, znači na primjer na nivou mjeseca januara, prikupljeno od neto plata, koliko iz budžeta opštine, koliko iz budžeta vlade. U javnoj ustanovi Dom za djecu bez roditeljskog starenja u Sarajevu održana je promocija grupe hranitelja koji su pohađali specijalni program obuke. Edukacija hranitelja dala im je nove informacije i potrebna dodatna znanja. Održana je i panel diskusija hraniteljskih porodica. Sam program kroz koji smo prošli je izuzetno kvalitetan i dobar i preporučujem ga svakome onome ko bi želio da se bavi ovim, ne da se bavi, nego da bude neko dobar za nekoga. Jel? I spremni smo da na što bolji način uđemo u i sačekamo primjenu zakona o hraniteljstvu. Ovdje su ljudi koji su spremni primiti djecu, pružiti im toplinu doma. Danas će dobiti certifikate. Ministarstvo pravde Srbije danas je posredstvom kancelarije Euleksa u Beogradu dostavljena dokumentacija o ubistvu Olivera Ivanovića. Dokumentacija koja sadrži obdukcioni nalaz i zapisnik sa uviđaja bit će prosljeđena tužilaštvu za organizovani kriminal Srbije. Ivanović je ubijen 16. januara u sjevernom dijelu Kosovske Mitrovice ispred sjedišta građanske inicijative SDP-a, čiji je bio predsjednik. Čelnik SPD-a Martin Schulz odustao je od pozicije ministra vanjskih poslova u novoj vladi Njemačke. Schulz je odustao 2 dana nakon što je sa šeficom CDU Angelo Merkel postignut dogovor o velikoj koaliciji, a odluku je donio nakon što se našao na meti kritika stranačkih kolega. Predstavnički dom Američkog kongresa usvojio je zakon o budžetu, kojim je okončana višesatna blokada vlade i otvoren put za veliko povećanje potrošnje za odbranu i razne druge programe. Zakon je proslijeđen predsjedniku Trumpu, koji je obećao da će ga potpisati. Vlada je blokirana u ponoć nakon što je republikanski senator Rand Paul blokirao glasanje po hitnom postupku u Senatu, optužujući druge republikance za saučesništvo u vraćanju deficita na cifru od 1.000 milijardi dolara. Poznati srbijanski televizijski i pozorišni glumac Nebojša Glogovac preminuo je u 49. godini života nakon teške bolesti. Glumac je prije 10 dana hitno primljen u bolnicu,
a mediji su tada pisali da je teško bolestan i da je njegovo zdravstveno stanje veoma ozbiljno. Nebojša Glogovac rođen je u Trebinju 1969. godine, a živio je u Beogradu. Prošle godine proglašen je Evropskim glumcem godine na Film festivalu u Italiji, a između ostalih dobio je i nagrade za najboljeg glumca u filmu Ustav Republike Hrvatske na festivalima u Puli i Londonu, kao i Grand Prix na filmskim susretima u Nišu. Gozdanik od 19 sati biće Branislav Borenović, lider PDP-a. Do tada hvala na pažnji. Doviđenja.